Više ne. Više ne. Nekada su se neki nečasni ljudi krili iza imena Mešihata. Mešihat više ne postoji. I Bošnjačko nacionalno vijeće već uputilo zahtev ministru vjera s tim da se preispita zakonitost, odnosno nezakonitost djelovanja ljudi koji sebe zovu čelnicima Mešihata i da se odvoji suho od sirovog. Prvi put čujem da se očekuje zaštita Ministarstva vera. Da padne da on da može da ukine neku versku zajednicu u Srbiji. Mi, muslimani u ovoj državi, nakon 100 godina dobili prvi put vrhovnog vjerskog poglavara. Reis Islamske zajednice u Republici Srbiji. Ja vas salamim. Assalamu alaikum. Kafana, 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 umjesto tebe ekrana, koji ne trebi dnevnu politiku, daj ne voli svoju republiku. Kafana, kafana, kafana. I jedva sam dočekao priliku da mogu da mu se odužim za sve što je učinio za svoju državu. Rezultati za Ustav Srbije su pokazali da je normalno naš poziv građanima u opštinama gdje su Bošnjaci većina, Ustav je dobio prolaznost. Hvala vam lijepo. LDP jedina je opoziciona grupa u parlamentu koja zahteva da se u deklaraciji jasno navede da je u Srebrenici počinjen genocid. Poslanički klub manjina, koji je deo vladajuće većine, oni ističu da nisu predlagači teksta, te da će tek tokom rasprave odlučiti o eventualnoj podršci. O jedan poslanik ukupno se izjašnjavalo 149, pa konstatujem da je Narodna skupština usvojila predlog deklaracije Narodne skupštine Republike Srbije o osudi zločina u Srebrenici. Skupština Srbije je pola sata iza ponoći osudila deklaracijom zločin izvršen nad bošnjačkim stanovništvom u Srebrenici jula 1995. Vi ste vidjeli da je rezolucija prošla samo sa jednim glasom više od većine, da je bilo velikog natezanja sa fantomskim poslaničkim grupama kao što je Jedinstvena Srbija, čiji je predsjednik inače bio Arkano Borac, radi se danas o gradonačelniku Jagodine gospodinu Palmi.